Dakle, obavezani smo na početku implementacije u provođenju aktivnosti, početnim znači aktivnosti na projektu za koji je prvi potpisan ugovor po zadnjem sporazumu Evropske komisije između opštine Pirot i opštine Montana. Projekt traje 15 mjeseci, a suština projekta je nabavka auto smećera i čistilice kamiona, auto smećera, znači kamiona i čistilice, koje će opština Pirot nabaviti u ovom projektu u vrednosti od 201.000 eura i dati javnom preduzeću Komunalac na korišćenje. U toku su znači početne aktivnosti, maja mjeseca radit ćemo na pripremi tenderske dokumentacije i početkom juna raspisat ćemo tender međunarodnog karaktera, znači ceo projekat je u stvari nabavka opreme za potrebe našeg javnog preduzeća. Partneri u duhu dobre poslovne saradnje, mogu da kažem tradicionalne već, jer 6-7 godina već sarađujemo sa opštinom Montana. Mislim da ćemo projekta dovesti do kraja i nabaviti ovu opremu. Tu su članovi projektnog tima, pomoćnik predsjednik opštine Montana sa svojim saradnicima.